26.11. na odjelu za akušerstvo i ginekologiju Opće bolnice Tešanj AS grupacija je darovala majke porodilje koje su na Dan državnosti Bosne i Hercegovine 25.11.2015. godine na svijet donijele 3 prelijepe bebe, od toga 1 djevojčica i 2 dječaka. Ispred firme Klas d.o.o. Sarajevo i AS grupacije pakete su uručili Haris Škiljo i Amira Čeman. Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, tu sam ispred Klasa d.d. Sarajevo i AS grupacije da upriličimo ovu akciju koju smo odlučili da usrećimo porodilje koje su upravo ovog dana donijele na svijet mlade bebe, to jest nove građane Bosne i Hercegovine, i da upriličimo ovu akciju darivanjem vrijednih poklon paketa AS grupacije, uključujući brendove kao što su Klas, Vispak, Sprint, Master, Kent i Oaza. Ovim društveno odgovornim činom Klas i AS grupacija prije svega žele da zažele dobrodošlicu novim građanima i sugrađanima našim Bosne i Hercegovine, a sa druge strane također žele i majkama da upriliče kao jedan vid prve potpore i podrške u odgajanju budućih uspješnih, ako Bog da, poduzetnika, ekonomista, pravnika i tako dalje, koji će biti nosioci ne samo ove naše zajednice, već i zajednice širom Bosne i Hercegovine. I drago mi je da će upravo ove bebe slaviti, na ovaj datum slaviti ne samo svoj rođendan, nego i rođendan svoje domovine. Grupacija je osim porodilišta u Tešnju obišla još 9 porodilišta, te ukupno podijelila 40 paketa prehrambenih proizvoda za 40 beba novih građana Bosne i Hercegovine. Gradovi u kojima su se darovale majke porodilje su Tešanj, Zenica, Travnik, Goražde, Bihać, Tuzla, Sarajevo u 2 zdravstvene ustanove. U darovanim paketima za majke porodilje obezbijeđeni su prehrambeni proizvodi firmi AS grupacije, Klas, Vispak, Sprint i AS. Ovom akcijom AS grupacija nastavlja praksu društveno odgovornog djelovanja, te napominju da je ovo samo jedna u nizu praksi koje će u budućnosti provoditi na području Bosne i Hercegovine.